Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije raspisalo je javnu nabavku za izbor izvođača radova na rekonstrukciji brodske prevodnice i u hidroelektrani Đerdap 2 u Kusjaku kod Negotina tokom 2018. godine, piše portal e-Kapija. Predviđen je remont uzvodne, gornje glave komore brodske prevodnice i nizvodne, donje glave, a vrsta i dinamika radova detaljno je opisana u tenderskoj dokumentaciji. Prema planu ovog preduzeća, šestomesečni remont biće izvršen od 4. juna do 30. novembra naredne godine. Kako je navedeno u tenderskoj dokumentaciji, u periodu izvođenja radova izvođač je dužan da obezbedi dovoljan broj radnika i alata kako bi sve bilo izvršeno u roku od 180 kalendarskih dana od uvođenja u posao. Rok za podnošenje ponuda, navodi portal, je 20. oktobar ove godine, a njihovo otvaranje obavit će se istog dana u poslovnoj zgradi hidroelektrane Đerdap 2 u Kusjaku. Dinar je danas oslabio za 0,1% prema evru u odnosu na juče i zvanični srednji devizni kurs je 119,13 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je ojačao juče za 0,2% na 99,89 dinara za 1 dolar. Ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović je izjavio da će početkom oktobra biti poznati detalji sveobuhvatnog seta mera za pomoć poljoprivrednicima za otklanjanje posljedica suše. Naveo je da su pripremljene dve vrste mera za pomoć poljoprivrednicima, mere opštog tipa namenjene svim poljoprivrednicima i ciljane mere namenjene pojedinim vrstama poljoprivredne proizvodnje koje su najviše ugrožene. Javno komunalno stambeno preduzeće Zaječar obavlja pripreme za predstojeću grejnu sezonu. U toku je zamena toplovodnih instalacija kojim se napaja naselje Brković Crni, a od početka meseca obavljena je i zamena magistralnog vrelovoda za zgrade ulicama Zorana Radmilovića i Hajduk Veljkovoj. Do 15. oktobra, kada počinje grejna sezona, bit će završena i sanacija i priprema kotlovskih postrojenja i ostalih instalacija. Učenicima škole Jelena Majstorović u Zaječaru podeljene su igračke koje su prikupili članovi Udruženja građana Dečija radost i učenici Zaječarske gimnazije. Igračke će biti iskorišćene kako bi se poboljšao rad dece u školi i internatu. Apoteka Zaječar tradicionalno i ove godine je organizovala akciju pod nazivom Pitajte svog farmaceuta. Zaječarci su u okviru ove akcije mogli da prekontrolišu svoje zdravlje, odrede neke zdravstvene parametre i dobiju korisne savete u vezi zdravog načina života. Građani su imali priliku da nešto više saznaju i o proizvodima koji su izrađeni u Galenskoj laboratoriji Apoteke Zaječar. Na Zaječarskom trgu oslobođenja organizovan je bogat kulturno-umetnički program na kome su nastupila deca iz kulturno-umetničkih društava sa teritorije grada Zaječara. To su deca članovi Centra za tradicionalne umetnosti Koreni, ali su u okviru kulturno-umetničkog programa pod nazivom Na tromeđi kolo igra nastupila i dva gostujuća dečija folklorna ansambla. U pitanju je klub Severnjaci iz Vidina u Bugarskoj i iz Turn Severine u Rumuniji. Nastupili su i kulturno-umetničko društvo Kopaonik iz Leposavića. Do kraja dana u Zaječaru oblačno, povremeno sa kišom i hladno vreme. Najviša dnevna temperatura 20 stepeni.